U optužnici koju će tužilac pročitati 24. februara, trojac Đukanović, Baldo i Gajić tereti se za teško ubistvo, odnosno teško ubistvo u pomaganju. Predviđena kazna za ovo krivično djelo je najmanje 10 pa do 40 godina zatvora. Advokat optuženog Gajića, bivšeg zaposlenog u Krunićevoj agenciji Sektor Security, smatra nelogičnim navode tužioca koji njegovog klijenta teško optužuje za, kako kaže, zanemarljivo opasno djelo. Gajić je naime prema optužnici prenosio drugim optuženim ima informacije o Krunićevom kretanju. Takva je optužnica i potvrđena. Može li teško ubistvo u pomaganju biti sa zanemarljivo opasnim djelom? To morate pitati nekog drugog. Hvala. Advokat Brkić smatra greškom suda odluku da ne dozvoli prisustvo novinara u sudnici. Predsjednica suda donijela je takvu odluku neposredno pred početak statusne konferencije u trenutku kada se pojedini novinari već zauzeli pozicije u praznoj sudnici. Naknadno je stiglo obrazloženje. U ovoj fazi postupka, znači, zakon ne propisuje javnost. Iz tog razloga, znači, kao što sam i rekla, nije bio dozvoljen vam pristup. Glavni pretres zakazan je za 24.2.2020. godine u 9 časova, koji će biti javan i u tom slučaju ćemo odlučivati o vašim zahtjevima o prisustvu u javnosti. Od advokata saznajemo da će tužilaštvo na svakom ročištu moći da izvede po 4 svjedoka. Prema medijskim navodima, tužilac planira da izvede ukupno 21 svjedoka, među kojima je i Goran Ilić jedini preživjeli iz Krunićevog vozila. Slaviša Krunić i njegov pratilac Žarko Pavlović ubijeni su 22. aprila prošle godine u napadu koji su ispred Krunićeve kuće u Glamočanima u opštini Laktaši izvršili Benedi Đukanović i Željko Kovačević, koji je ubijen u razmjeni vatre.